ustoličenje izabranog episkopa Frankfurtskog i Svenemačke, gospodina Grigorija. Njegovo preosveštenstvo, episkop Grigorije, bit će uveden u tron arhijereja eparhije Frankfurtske i Svenemačke u nedelju 16. septembra 2018. godine u hramu Svetog Save u Diseldorfu. Sveta liturgija počinje u 10 časova. Episkop Grigorije Durić rođen je 17. decembra 1967. godine u Varešu, u centralnoj Bosni, u pravoslavnoj srpskoj porodici, od oca Zdravka i majke Savke, rođene Jović. Detinjstvo je proveo u selu Planinica, gde je živela njegova porodica, inače poreklom iz hercegovačkog sela Banjani, iz okoline Bilećkog jezera. Osnovnu školu završio je u Varešu 1981. godine, a 1984. elektrotehničarsku, u to vreme tako nazvanu, školu u Varešu. Srednju bogoslovsku školu upisao je 1984. godine i završio je 1988. Nakon čega upisuje Bogoslovski fakultet i potom 1989. godine odlazi na odsluženje vojnog roka u Zagreb. Zamonašen je u manastiru Ostrog 23. juna 1992. godine, odakle odlazi sa episkopom Atanasijem Jevtićem u obnovljeni manastir Uspenja Presvete Bogorodice Tvrdoš, kod Trebinja. Rukopoložen je u čin jerodjakona 17. jula 1992. a u čin jeromonaha 19. augusta 1992. godine. Tvrdoški iguman postaje 12. maja 1996. a arhimandrit 19. augusta 1997. godine. Bogoslovski fakultet završio je 1994. godine i od 1995. do 1997. bio je na postdiplomskim studijama u Atini. Na vladičanskom tronu hercegovačke eparhije, episkop Grigorije ustoličen je po blagoslovu tadašnjeg patrijarha srpskog gospodina Pavla od strane mitropolita crnogorsko-primorskog gospodina Amfilohija. Dana 3. oktobra 1999. godine, kada je stao na čelo srpskog naroda u Hercegovini i postao njegov duhovni vođa. Naslednik je prethodnih jerarha ove 800 godina stare eparhije, od kojih je prvi Ilarion, a za njim slede 70-orica velikih crkvenih pastira poput Svetog Danila Humskog, Svetog Vasilija Ostroškog i Tvrdoškog, Svetog Petra Zimonjića i drugih, do vladike Atanasija Jevtića. Nosilac je ordena Republike Srpske, doktorirao je 29. oktobra 2014. godine. Napisao je knjigu Preko Praga, za koju je 2017. godine dobio nagradu Kočićevo pero, kao i nagradu Kočićeva knjiga. Na redovnom zasedanju Svetog arhijerejskog sabora u maju 2018. godine, episkop Grigorije izabran je za episkopa eparhije Frankfurtske i Svenemačke.